U subotu 9. novembra po drugi put će se održati manifestacija Ukusi juga u Vlasotincu. Na prošlogodišnjoj izložbi učešće je uzelo više od 50 izlagača, a organizatori očekuju da se taj broj ove godine poveća dva puta. Vlasotince je ove godine domaćin manifestacije Ukusi juga po drugi put. To je znači težnja i tendencija da manifestacija postane tradicionalna i da se održava svake godine i da doživi u narednim godinama svoje jubilarno 10. i 20. Izdanje. Manifestacija Ukusi juga je znači osmišljena tako da profiliša, odnosno prezentuje se domaća etnohrana iz tradicionalne kuhinje srpske zajedno sa domaćim pićem, mislim na vino, na rakiju i druge proizvode koji se tamo plasiraju. Cilj ove manifestacije je da pokaže prave vrednosti domaće kuhinje. Festival počinje u 10 časova, a proglašenje pobednika i zatvaranje festivala planirano je za 16 časova. Poenta je znači da imamo dobru domaću kuhinju, zdrava jela i sve ono što prati taj deo. Pozivamo sve one koji su zainteresovani da dođu na manifestaciju, da izlože svoj proizvod i da ako mogu da pobede. Ako ne, znači da se takmiče i neki drugi put i možda će biti postići bolji rezultat.